Imam Ahmed bilježi u svom musnedu jednu od najljepših dova. Dova za koju je poslanik alejhi salatu vesselam rekao ko je prouči primit će mu se. I nije to rečeno za veliki ili ogroman broj dova, a za ovu jest. A ova dova predstavlja sasvim iskren i veoma dubok odnos između čovjeka i njegovog gospodara. U toj dovi za koju poslanik alejhi salatu vesselam kaže koje prouči, bit će mu oprošteno, Allahov poslanik alejhi salatu vesselam kaže Allahumme ana abduk, ibnu abdik, ibnu emetik, nasijeti bijedik, madin fije hukmuk, adlun fije qadauk, es'aluke bi kulli ismin huwa lek, semmejte bihi nefsek, au enzeltehu fi kitabik, au allemtehu ahaden min khalqik, au istaatharte bihi fi ilmi l'gajbi indek, en teđ'ala l'Qur'ana rabi'a qalbi, wa nura sadri, wa jala'a huzni, wa dhahaba hammi. Allahumma ana abduk. O Allahu, ja sam tvoj rob. Ibnu abdike, ibnu emetik. Sin tvog roba i tvoje robinje. Nasijeti bijedik, moja kika, je u tvojoj ruci. Madin fije hukmuk. Ti ćeš presuditi o onome što je urađeno u prošlosti što sam uradio. Madin fije hukmuk. Ono što sam prije uradio, ti ćeš o tome presuditi. Adlun fije kadauk. Tvoja presuda je, po mom pitanju, pravedna. Adlun fije kadauk. Es'eluke bi kulli ismin huwa lek. Molim te svakim tvojim imenom. Es'eluke bi kulli ismin huwa lek. Semmejte bihi nefsek, au enzeltehu fi kitabik, kojim si sebe nazvao ili koje si objavio. Ili imenom koje si sakrio kod sebe i nisi ga objavio. En teđ'al al-Qur'ana rabi'a qalbi, da učiniš Kur'an proljećem srca moga. وَنُورَ صَدْرِ i svjetlošću mojih prsa. وَجَلَاءَ حُزْنِ i onim što otklanja moju tugu. وَذَهَابَ هَمِّ i onim što podiže i odgoni moju brigu. I ova dova sadrži vrhunac teuhida, ispoljavanja Allahove جَلَ جَلَالُهُ jednoće i vrhunac poniznosti toj jednoći. Čovjek priznaje da ga je Allah stvorio sa izrazima da je on Allahov rob. Rob njegovog, sin njegovog roba i njegove robinje. Vrhunac, priznaješ u startu da si ti Allahov rob. A zatim, ne samo to, nego da je Allah taj koji te usmjerava da uradiš dobro onako kako On hoće i da dobro koje si uradio nije tvojom zaslugom, nego onim čime te Allah počastio. Pa kaže, nasijeti bijedik, moja kika, ovaj prednji dio čovjekove glave, kaže, u tvojoj je ruci, ti određuješ da ja uradim dobro. Kika koja može biti iskrena i kika koja može biti neiskrena, kao što je bila ona od Ebu Džehla, alejhi min Allahi ma yastahiq. Moja prošlost ti ćeš presuditi. Ako znaš da će ti presuditi po prošlosti,
onda sve loše što si uradio u prošlosti trebaš staviti ispred sebe i raščistiti račune. Pokajat se za grijehe, za propuste, prema Allahu i prema stvorenjima. Pa onda čovjek strepi jer zna da je u prošlosti uradio stvari koje nisu u redu, strepi od tog suda. Zatim, zbog toga kaže adlun fije kadavuk. Pravedna će biti tvoja presuda. Kako god mi presudiš, gospodaru moj, tvoja presuda bit će pravedna. U njegovu pravdu ne sumnjam nimalo. E onda ide, nakon priznanja, ide veličanje. Veličanje kroz molbu. Molim te svakim imenom kojim si sebe nazvao. Ili si ga u svojoj knjizi objavio. Ili si ga sakrio, pa ga nisi objavio. Kao što je rekao Allahu poslanik, alejhi salatu vesselam, pa će mi se reći na sudnjem danu, kada budem na seđdi tražio od Allaha da presudi ljudima, onaj veliki šefaat, reći će mi se, Muhammede, kaže, molit ću Allaha imenima kojima ga nikada ranije nisam molio, pa će mi se reći, podigni glavu, ustani, dovoljno si molio. Sad, dovoljno si molio i dovoljno si se zauzimao. I zato broj Allahovi dželle dželaluhu ve dželle fenauhu imena nije samo 99, već je mnogo više od 99, ali onaj ko zapamti 99, on će imati onu nagradu koja je obećana u hadisu, koji ih obuhvati, nauči, po njima radi, on će ući u džennet. Molim te svakim imenom kojim si sebe nazvao ili koje si u svojoj knjizi objavio ili koje si ostavio kod sebe, pa ga još nisi objavio i nisi obznanio, da učiniš Kur'an proljećem srca moga. Nazvao ga je proljećem jer proljeće je vrijeme kada život na površini zemlje dolazi do izražaja. Naročito u pustinjama, kada padnu one proljetne kiše, pa se pojavi zelenilo nakon što čovjek je bio ubijeđen da tu nikada ne može ništa porasti. Učini Kur'an proljeće moga srca i svjetlošću mojih grudi. Sa njim otkloni moje brige i sa njim otkloni moju tugu. I ovo su dvije stvari koje su neophodne srcu da bi srce bilo živo. A to su život srca i svjetlost za srce. Kaže uzvišeni Allah, وَكَذَلِكَ أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ رُوحًا مِنْ أَمْرِنَا مَا كُنْتَ تَدْرِي مَا الْكِتَابُ وَلَا الْإِيمَانُ وَلَكِنْ جَعَلْنَاهُ نُورًا نَهْدِي بِهِ مَنْ نَشَاءُ مِنْ عِبَادِنَا. Tako smo mi učinili Kur'an dušom. Tako smo mi tebi objavili Kur'an koji je duša. وَكَذَلِكَ أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ رُوحًا مِنْ أَمْرِنَا. Koji je duša naša, od nas koju mi šaljemo. رُوحًا مِنْ أَمْرِنَا. I učinili smo ga svjetlom kojim mi upućujemo ljude. Pa čovjek, kada je živ, nije dovoljno da bude živ, već je potrebno da ima nešto što će mu pokazati kuda da ide.
Ako se nađe u mraku, ne može ići ni lijevo ni desno. Tumarat će. I zato, kad čovjek u ovom slučaju srce ima život, a to je iman, onda mu je potrebna svjetiljka da mu osvijetli put. Pa je Allah Kur'an nazvao sa ove dvije stvari. Nazvao je Kur'an dušom za čovjeka, za čovjekovo srce, koja znači život. I nazvao ga je uzvišeni svjetlošću, jer bez svjetla nema poznavanja puta, nema kročenja tim putem. وَإِنَّكَ لَتَهْدِي إِلَى صِرَاطِ الْمُسْتَقِيمِ I ti isto tako upućuješ na pravi put صِرَاطِ اللَّهِ الَّذِي لَهُ مُلْكُ لَهُ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ أَلَا إِلَى اللَّهِ تَسِيرُ الْأُمُورِ Allahovom putu koji je silni i mudri, doista će se Allahu sve vratiti.